Gospodine Božiću, evo osmaci završavaju svoje osnovno školovanje, čeka ih u narednih nekoliko dana polaganje završnog ispita. Jedna od mogućnosti za dalje školovanje svakako je i vaša škola, možda u Pirotu škola sa najvećim brojem obrazovnih profila. I prošle godine je tako bilo i ove godine je tako. Ajmo da čujemo na početku šta je odobrilo ministarstvo kada je upis učenika u pitanju ove godine. Koji su to obrazovni profili, koliko odeljenja? Ministarstvo nam je odobrilo plan upisa kao i prošle godine, a to znači 174 učenika organizovanih u tri područja rada i šest odeljenja. Obrazovni profili su elektrotehničar i informacioni tehnologija, i dalje je ogled, pa je 24 učenika, zatim elektrotehničar za elektroniku na vozilima, 30 učenika, 30 učenika i tehničara mehatronike, sve je to u području rada elektrotehnika, mada tehničar mehatronike pripada i mašinstvu, a u mašinstvu imamo još i 30 učenika za obrazovni profil tehničar za kompjutersko upravljanje. I još dva odeljenja u području rada saobraćaja, to je tehničar drumskog saobraćaja, 30 učenika, četvorogodišnje školovanje, a trogodišnje vozač motornih vozila, takođe 30 učenika. Dakle, 174 mesta, znamo da će biti popunjeni odmah u prvom roku, svi znamo da neće imati mesta za sve zainteresovane za upis, ali šta je tu je? Neskromni ste i to je dobro. Ono što želim da vas pitam, kada ste to već pomenuli, zašto ste najbolja tehnička škola u Srbiji? Pa svake godine naši učenici osvajaju, znači gde možemo mi da se uporedimo sa drugim tehničkim školama, odnosno u području rada elektrotehnike, u području rada mašinstvo, saobraćaj. Na regionalnim tim takmičenjima region obuhvata, kada su u pitanju ta takmičenja iz područja rada, od Kladova i Negotina preko Kragujevca sve do Vranja. Tu smo već 10 godina neprikosnoveni na tim takmičenjima, znači uvek najbolja škola, a na republičkim takmičenjima naši đaci su uvek prvi, drugi ili treći. Ove godine čak 14 pehara za prvo, drugo ili treće mesto su osvojili. I u područje rada mašinstva i obrada metala naša škola je najbolja u Srbiji, u područje rada saobraćaja je takođe najbolja u Srbiji u ukupnom plasmanu, dok je u području rada elektrotehnika najbolja Nikola Tesla iz Beograda elektrotehnička, mi smo drugi u ukupnom plasmanu, prema tome možemo slobodno kažemo, kad se uporedimo sa svim ostalim školama, da jesmo najbolja škola tehnička u Srbiji za ova tri područja rada.